Što mate, šta je sad upati u zahva mate? Šta je? Danić, Nedi, Bosna, Stanivuković, Jovan, Kolitaj, Zagdaši, Borilište 4. Ne, čim je vidio da može, čim je vidio... Oj, to ga zahvat! Zahvat! Čuvaj ga! Agić, Ispit, Bosna, Čelimović, Harun, Kolitaj, Zerica. Drži, Dino! Kaju! Ja ću je Dino! Koji ste pet? Dikija! Slavnić, Drago, Vlado, Stalić, Aldi, Trambić. Slavnić, Drago, Vlado, Skotor, Varo, Stalić, Aldi.